Zbog tragedije u Posušju, Federacija BiH je proglasila 4. januar danom žalosti. Vlada Federacije BiH je na današnjoj hitnoj sednici donela odluku o proglašenju 4. januara danom žalosti u Federaciji Bosni i Hercegovine povodom tragedije u mestu Tribistovo u opštini Posušje, u kojoj je u novogodišnji noći ugašeno 8 mladih života. Dan žalosti se obeležava obaveznim isticanjem zastave BiH na pola koplja, odnosno jarbola na zgradama vlade FBiH i institucijama FBiH. Na dan žalosti ne mogu se održavati programi kulturno-zabavnog karaktera na javnim mestima u FBiH. Medijske kuće na teritoriji FBiH su dužne da usklade i prilagode programske sadržaje danu žalosti. U tragediji u Posušju smrtno je stradalo 8 mladih između 18 i 19 godina, koji su se gušili plinom u vikindici u kojoj su slavili Novu godinu.